Njegoš Tomić, sin poginulog borca koji danima štrajkuje glađu, obmanuo je javnost tvrdeći da nema posao. Tomić je vlasnik firme za uzgoj ovaca i koza za koju mu je vlada na ime samozapošljavanja odobrila nepovratnih 8.000 maraka. Od toga mu je do sada uplaćeno 5.000. U Zavodu za zapošljavanje kažu da je projektom samozapošljavanja Tomić izbrisan sa biroa. U nadležnom ministarstvu ističu da su Tomiću namjeravali pomoći i da nije pošteno to što je uradio. Tomić nakon ovog otkrića kaže da novac koji je dobio nije dovoljan da riješi njegove probleme. U Ministarstvu rada navode da su tražeći način kako da pomognu Tomiću od biroa zatražili informaciju o njegovom stažu na birovu i tako saznali da mu ne mogu pomoći jer je zaposlen. Bilo je fair bar reći da je koristio ta sredstva, da je koristio. Mi smo pokušali po nalogu ministra da pokušamo da vide izađemo mogućnost da stolice zaposli. A djelatnosti ovog ministarstva je samo da obezbedi i da stvori okvir za zapošljavanje, da pojedinačne slučajeve zapošljava i u buduće ćemo sve takve slučajeve provjeravati. Tomić se ne osjeća krivim što je zatajio da je vlasnik firme i da je pored te činjenice tražio i da ga se dodatno zaposli. Pa šta oni podrazumijevaju pod pojmom pomoć? Evo ja ću dati njima tih 5.000 maraka, neka oni meni daju svoje zaposlenje. Predsjednik udruženja porodica poginulih i nestalih boraca, Nedeljko Mitrović, kaže da mu je bilo sumnjivo jer je Tomiću već nudio da se prijavi u projekat samozapošljavanja, ali ovaj odbio tvrdeći da to nije njegov profil. Mitrović navodi da je Tomić odbijao i sve ponude za posao u privatnim firmama, tražeći da ga se isključivo zaposli u državnoj. Nije mi rekao da je već ta sredstva dobio. Mi smo sutradan odmah zvali Petac i Hidroelektranu, prijem kasnije da je ministarstvo i još neke firme. Međutim, na primjer, kad sam spomenuo mogućnost Andrić u gradu da zalovi se da postavom dobiti, jer to je njegova struka, on sad ne dolazi u obzir, privatan posao. A on je rekao samo Hidroelektrana, državni posao. Mitrović je naveo da je potrebno pronaći sistemsko rješenje i da štrajkovanje glađu ne koristi nikome, osim onima koji se čisto iz političkih razloga okupljaju oko štrajka.